Usame Zukorlić, predsjednik stranke Pravde i pomirenja, sastao se sa ambasadorom Evropske unije za Srbiju, Emanuelom Žiofreom. Ključna tema susreta bila je politička situacija u Sandžaku i uloga Zukorlićeve stranke u zaštiti prava manje brojnih naroda u Srbiji. Nastojanje Srbije da se približi Evropskoj uniji predstavlja siguran put ka unapređenju položaja Bošnjaka i drugih naroda u Srbiji. Stranka Pravde i pomirenja pod liderstvom Zukorlića ima važnu ulogu u toj misiji, posebno kada je riječ o pravima Bošnjaka u Sandžaku. Članstvo Srbije u Evropskoj uniji je ključno ne samo za ekonomsku budućnost zemlje, već i za jačanje međuetničkih odnosa i uklanjanje barijera među narodima Zapadnog Balkana.